Evo koji je pravi razlog. Rad akademskog vajara Ljubomira, spomenik patrijarhu Pavlu koji je postavljen na Vizantijskom trgu u kompleksu Adrić grada, uklonjen je tokom noći. Kako pišu bosanski mediji, za sada nije poznato ko je uklonio spomenik koji je to juče najavljeno iz Andrićevog instituta u Višegradu. Iz Andrić grada pojašnjavaju da spomenik uklonjen je trebalo da bude izložen samo tokom vidovdanskih svečanosti. Spomenik je svečano otkriven 29. juna u prisustvu člana predsjedništva BiH Milorada Dodika i režisera Emira Kusturice. Javnost negodovala. Baš kao i prethodni spomenik patrijarhu Pavlu koji se nalazi u Beogradu kod Šmajdanskog parka, i ovaj spomenik je izazvao mnogo različitih reakcija na društvenim mrežama, a mnogi nisu oduševljeni. Jedan od njih je bivši bosanski državni ministar sigurnosti Dragan Mektić. Ako sam dobro shvatio, ovo je umetnička skulptura blagopočivašeg patrijarha Pavla. Ovo je bruka, sramota i bogohuljenje, napisao je on na Twitteru.